Poštovani gledaoci, dobroveče u novostima televizije K3 Vijesti dan. Obilježeno 26 godina od proboja koridora. Prnjavor, 22. vidovdanska olimpijada u Kulašima. Cvijanovićeva poručila da je povećanje plata dobra mjera. U Briselu Vučić i Tači u novoj rundi pregovora. Vanredni izbori u Turskoj. Sportski dan. Novak Đoković protiv Marina Čilića. Englezi deklasirali Panamu, FIFA pokrenula postupke protiv Albanaca, FSS-a i Krstajića. Vrijeme. Sutra oblačno s kišom. Na Dugoj Njivi na Trebavi danas je obilježena 26. godišnjica proboja koridora. Najveće pobjede Vojske Republike Srpske u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu. Obilježavanju godišnjice prisustvovali su najviši zvaničnici Republike Srpske. Briljantnom operacijom Vojske Republike Srpske koridor na Vidovdan 92. godine okončano je 42 dana duge kopneno-vazdušne blokade teritorije na kojoj je živelo više od 1,5 miliona Srba. Značaj bitke bio je u završetku agonije umiranja tek rođene dece zbog nedostatka kiseonika. U bitci je bilo angažovano između 40 i 45 hiljada vojnika, pripadnika policije i pozadinaca, a poginulo je 413 vojnika, dok je njih 1918 ranjeno. Izdvojiti neki moment je dosta teško, s obzirom da su svi bili teški, ali sigurno da je u našem odbrambeno-otadžbinskom ratu probijanje koridora najteži zadatak bio. Tada je srpska vojska i srpski narod pokazao zrelost kako se čuva i bori za slobodu. Obeležavanju godišnjice proboja koridora prisustvovali su najviši zvaničnici Republike Srpske te predstavnici organizacija koje okupljaju boračku populaciju. Zahvalnost tadašnjem rukovodstvu Republike Srpske, naravno i vojnoj komandi koja je donijela odluku da se ovaj akcija provede. Pitanje je da li bi bilo Republike Srpske da koridor nije uspostavljen i da nije bilo spoja između, kažem, istočnog i zapadnog dijela Republike, a time i spoja sa Srbijom, što je značilo naravno za ukupan život i ostanak stanovništva, srpskog stanovništva na današnjem prostoru Republike Srpske. Želim da zahvalim svim komandantima tog vremena, vojnicima, stanovništvu koji je strpio ozbiljne napore toga vremena, uzrokovane nehumanim akcijama i odlukama prije svega međunarodnog faktora toga vremena koji nije dozvolio ni da se čak kiseonik za bebe, kao što sam rekao, dopremi u Banja Luku. Republika Srpska danas ima pravo, ima čime da izađe i u javnost i pred regionalnu i međunarodnu zajednicu. Mi smo danas stabilna zajednica, mi se borimo za slobodu svih ovde, za slobodu srpskog naroda. Mi doživljavamo Republiku Srpsku kao državu oličenu i simbol slobode srpskog naroda na ovim prostorima i to je bila osnovna i jeste osnovna ideja i samoga proboja koridora. Danas mi se sjećamo tih teških vremena, tih teških događaja gdje su ljudi ginuli za život, gdje su ljudi ginuli za slobodu, a ta sloboda i taj život je plaćen životom i na neki način nema niko od nas pravo, ni politika, ni pojedinci, ni grupe pojedinaca da osporava ili umanjuje jačinu i snagu Republike Srpske. Ta populacija ljudi koja je bila u ratu zaslužuje svako poštovanje, posebno oni koji dali svoj život i dali dio svoga tijela i vlada Republike Srpske, budite sigurni, sve ove godine kroz zakonsku regulativu ugradila je prava i obaveze prema tim ljudima. Svaki dan mi to dograđujemo. Reći vam i ovo da ćemo sutra u ponedjeljak donijeti jednu odluku kojom ćemo uokviriti ljude koji imaju 65 godina životnog života, a nemaju 15 godina osiguranja. Dakle, uračunat ćemo im one godine koje imaju osiguranja i ako taj broj godina kad im je plaćeno osiguranje bude u zbiru jednak sa priznatim dvostrukim stažom učešće u ratu i ako bude zbir 15, oni će imati pravo da primaju mjesečnu naknadu u visini najniže penzije. Treba odati dužnu poštu glavnom planeru, glavnom komandantu operacije Koridor, komandantu
prvog korpusa Vojske Republike Srpske generalu Momiru Taliću i štabu prvog korpusa Vojske Republike Srpske. Svi niži nivoi komandovanja, svi komandanti združenih taktičkih sastava, svi komandiri četa, vodova, odeljenja su na najbolji primer služili svojim vojnicima kako se bori za svoju, za slobodu svog naroda i za svoju otadžbinu. Naši vojnici kao pravi heroji su u potpunosti izvršili svaki postavljeni zadatak. Da nije bilo koridora života, najvjerovatnije ne bi bilo slobodnog života u Republici Srpskoj. Koridor života predstavlja za mene veličinu žrtve koju smo dali u prošlosti, ali isto tako jedan zavjet da će Srbi živjeti i opstati u budućnosti. Danas treba da se sjetimo svih onih ljudi koji su položili sebe za nas i za Republiku Srpsku da bi živjeli u slobodi. U okviru obeležavanja godišnjice proboja koridora, umirovljeni vladika srednjoevropski Konstantin služio je svetu arhijerijsku liturgiju u manastiru posvećenom svetom velikomučeniku caru Lazaru, kao i parastos poginulim borcima, nakon čega su na spomenik koji je podignut u čast proboja koridora cveće položili predstavnici republičkih i državnih institucija i organizacija. Pre polaganja cveća pušteno je 12 belih i jedan crveni golub kao znak mira i znak sećanja na 12 preminulih beba zbog nedostatka kiseonika i 13 preminulu kasnije. I ove godine svoj doprinos u obeležavanju godišnjice proboja koridora dali su učesnici marša od Osječana do Duge Njive, dugog 12 kilometara. U Potpolju kod Modriče je sinoć obilježena godišnjica spajanja jedinica Prvog krajiškog i Istočno-bosanskog korpusa Vojske Republike Srpske. Obilježavanje godišnjice održano je kod spomen obilježja u čijoj su se neposrednoj blizini 26. juna 1992. godine spojile ove dvije jedinice. U Potpolju kod Modriče, na mestu na kome su se 26. juna 1992. godine spojile jedinice Prvog krajiškog i Istočno-bosanskog korpusa Vojske Republike Srpske, opština Modriča i opštinska boračka organizacija prošle godine podigle su spomen obeležje u znak zahvalnosti onima koji su se žrtvovali za slobodu našeg naroda. Vojna operacija proboja koridora trajala je od 12. do 28. juna 1992. godine, čime je okončana 42 dana duga kopneno-vazdušna blokada zapadnih srpskih teritorija, gde je živjelo oko 1,5 miliona Srba. U operaciji Koridor 9-2 poginulo je 413 boraca, 1918 je ranjeno. Ovdje se 24. i 25. juna počele su bitke za proboj koridora. 26. juna u popodnevnim satima smo se sastali sa borcima Istočno-bosanskog korpusa. Doživljaj je bio neverovatan. Možete zamisliti kad smo uzviknuli, evo nas u Srbiji, evo nam spasa i tako dalje. Znači, doživljaj je veličanstven. Susret sa krajiškim jedinicama, sa jedinicama Prvog krajiškog korpusa je bio je pod borbom. Mi smo nekoliko sati se tukli između sebe, jer nismo bili vezom uvezani, tako da nismo znali da je ispred nas dao neprijatelj, a kamoli, to je istina. Neposredno tu na Živkovom polju, neposredno ispod odavde, dvije izviđačke grupe krajišku koje je vodio jedan Slovenac Franc, koji je nažalost poginuo na ovim prostorima, i naša izviđačka grupa su se sastali neposredno između Filomene praktično i pruge, i to je taj prvi kontakt. A posle, nakon par sati, sam jedan od prvih starješina koji se sastao sa krajišnicima, kad smo im rekli da su dalje, da je dalje Srbija, da je dalje sloboda, oni to nisu vjerovali. Skupu Potpolju prisustvovao je i ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Milenko Savanović. To je za to vrijeme značilo, a i za danas znači, praktično život i slobodu Republike Srpske, srpskog naroda, ali nažalost i za taj život i slobodu dat je život, i to je ono što daje težinu ovoj borbi i borbi oko koridora. Mislim da je to bila jedna od najtežih, ako ne i najteža borba po značaju i po uspjehu. Naravno, ne želim da umanjim sve one koji su se borili na drugim prostorima Republike Srpske, ali borba za koridor je bila nešto posebno. Ona je bila iznuđena samom činjenicom da su naši neprijatelji 31. maja 1992. godine presjekli svaki vid komunikacije između istočnog i zapadnog dijela Republike Srpske, tako da je praktično zapadni dio, 1,5 miliona stanovnika
ostao odsječen i trebalo je snabdjevati se hranom, lijekovima, gorivom i svim onim što znači život. I sami znate da je blokada dovela do smrti 12 beba. Nakon parastusa koji su služili sveštenici Srpske pravoslavne crkve, cveće su na spomen obeležje položili ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske, predstavnici opštine Modriča i Šamac i boračke delegacije sa područja Modriče, Šamca i Pelagićeva. U Kulašima kod Prnjavora održava se 22. Vidovdanska olimpijada, organizator manifestacije je opštinska boračka organizacija. U podne je kod spomen obilježja u Kulašima služen pomen parastos za poginule borce iz mjesnih područja Kulaši i Popovići. Nakon toga organizovano takmičenje u sportskim disciplinama. Povodom Vidovdanske olimpijade služen je pomen parastos i položeno cvijeće kod spomen obilježja stradalim borcima iz sela Popović i Kulaši koji su dali život za stvaranje Republike Srpske. Iz boračke organizacije opštine Prnjavor poručuju da je cilj održavanja Vidovdanske olimpijade očuvanje sjećanja na značajne datume iz istorije srpskog naroda, kakav je Vidovdan, a u slavu i čast poginulim borcima Vojske Republike Srpske, svim poginulim patriotama i rodoljubima od Kosovskog boja do danas. Evo ovdje danas okupile se ekipe kao i svake godine mjesne boračke iz susjednih opština, da na neki način borce kroz sport i viteštvo jednostavno druži. Ono što želim ovdje posebno naglasiti, a to je doprinos opštine Prnjavor u stvaranju Republike Srpske i boraca, jer opština Prnjavor i borci opštine Prnjavor dali su stvarno nemjerljiv doprinos, učestvovali su u najvećim bitkama za stvaranje Republike Srpske. Vidovdanska olimpijada u Kulašima posvećena je prije svega najvećoj bitci koju je srpski narod vodio u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu, a to je bitka za proboj koridora, te u ime krsne slave Vojske Republike Srpske. Dvije ratne jedinice, to je Prnjavorska brigada i odred Vukovisa Vučijaka, direkt su učestvali u proboju koridora. Vukovisa Vučijaka u sastavu taktičke grupe 3 generala Slavka Lisci, zajedno, to treba naglasiti, uvijek sa borcima milicije Kninske krajine kojih je na ovom prostoru bilo 1800 brigada. U sastav te brigade djelovali su vukovi na pravcu Cera, Jakeša, Pećnika. Prnjavorska brigada je direkt učestvovala u proboju koridora Miloševac, zatim forsirala Lijeku, Bosnu, Odžak, Prud. Olimpijadu je otvorenom proglasio načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš, koji je podsjetio prisutne na žrtvu Prnjavorčana u proteklom ratu, te da je 626 boraca ove opštine dalo život za Republiku Srpsku, a da je njih preko 1400 ostalo ratni vojni invalidi. Ovo je 22. put već za redom da se ovdje u Kulašima održava Vidovdanska olimpijada i zaista zahvalnost boračkoj organizaciji koja svake godine preuzme na sebe organizaciju i ove olimpijade, ali i svih parastosa i ovo su prije svega dani kad se treba sjetiti svih boraca Vojske Republike Srpske sa područja naše opštine koji su dali ono najvrednije što su imali, a to je svoje živote. Ono što svakako treba napomenuti jeste da ovo danas jeste vezano za sportska nadmetanja, ali kažem još jednom na možda najvažniji događaj jeste ovaj ovdje parastos, ali ono što želim i ovom prilikom da pozovem sve sugrađane da na Vidovdan gore na Vučijaku budemo svi zajedno i na taj način odamo ponovo počast svim našim borcima. Nama je ovo izuzetno značajno za mjesnu zajednicu. Bitno je da se pomenu imena boraca kako u crkvi na molitvi, tako i ispred spomen obilježja, a posebno je važno da omladina zna istinu, poručio je predsjednik mjesne boračke organizacije Popović i Kulaši Sreten Šućur. Ima omladine koji pokušavamo da im to prenesemo, šta to znači za nas, a u buduće šta bi oni trebali da rade, da bi, jel mi smo nekim poznim godinama koji nećemo najvjerojatnije moći to godinama tako raditi, pa da oni to preuzmu. Većinom imamo razumijevanje te omladine, pokušavamo im objasniti kakav je to rad bio, zašto smo se borili, zbog čega smo se borili, da bi ostali na ovim prostorima gdje smo živjeli od uvijek. Vidovdanska olimpijada je jedna od najmasovnijih sportskih takmičenja u toku godine na području Prnjavora, koji okupi veliki broj učesnika, nekadašnjih saboraca i posjetilaca. Ovoj manifestaciji se pored takmičenja odazove veliki broj posjetilaca, a neki od njih dođu čak i dan dva ranije kako bi se pripremili za ovaj događaj. Udruženje građana Veterani Republike Srpske obilježilo je danas u Stanarima Vidovdan dan i krsnu slavu ovog udruženja, a održana je i redovna skupština. Predsjednik ovog udruženja Duško Vukotić poručio je da će veterani nastaviti da istrajavaju na unapređenju statusa demobilisanih boraca i zahtijevaće usvajanje ustavnog amandmana, donošenje novog zakona o pravima boraca te reviziju postojećeg registra boraca koji je trenutno na snazi.
Francuska je izručila pravosudnim organima BiH Radomira Šušnjara, optuženog za učešće u ratnom zločinu nad Bošnjacima u Višegradu, saopšteno iz tužilaštva BiH. Optužnica protiv Šušnjara je podignuta krajem prošle godine, a on se tereti da je za vrijeme rata i oružanog sukoba u Bosni i Hercegovini postupao suprotno odredbama Ženevske konvencije o zaštiti civilnih lica za vrijeme rata. Ministar financija Republike Srpske Zoran Tegeltija rekao je da će teret povećanja plata u Republici Srpskoj, koji bi na godišnjem nivou iznosio 80 miliona maraka, snositi vlada sa 60 miliona, a lokalne zajednice ostatak. Važno je napomenuti da će lokalne zajednice snositi teret povećanja plata samo onih zaposlenih koji žive i rade na teritoriji te lokalne zajednice, rekao je Tegeltija za RTS. Predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović najavila je da će neoporezivi dio plate biti povećan sa sadašnjih 200 na 500 maraka, čime je obezbjeđeno da ono čega se odrekne budžet ode u korist radnika. Cvijanovićeva je danas poručila da je to dobra mjera i da je ponosna što je može predložiti. Imamo određene, da kažem, strahove koje dolaze sa lokalnog nivoa, odnosno od načelnika, da će to značiti, evo i o tome smo pričali, da će to značiti gubitak određenih sredstava, a ja ih uvjeravam da će se to nadomjestiti. Prvo, zato što ćemo sigurno i kroz povećanu potrošnju i kroz povećani broj radnika i sve one druge mjere koje smo naumili da radimo i kroz, dakle, ove iznose sredstava koje mi obezbjeđujemo iz budžeta Republike, a služe za realizaciju investicija na lokalnom nivou, svakako, dakle, imati opet izbalansirane budžete, da to neće predstavljati nikakav poseban problem. Ali razumijem strahove, evo, pričali smo o tome i moramo da pojasnimo kako tu stvari stoje. Dakle, nemam nikakvu dilemu da je ovo mjera dobra, odnosi se na sve radnike, ona je pravedna, hoćemo da dođemo do svakoga, nećemo da pravimo razliku između javnog i realnog sektora, ali isto tako postavili smo i neke visoke ciljevi, ste imali priliku to da čujete juče. To je i poruka, ne samo poruka poslana našim socijalnim partnerima, to je više i rezultat nekih naših razgovora. Znaju naši poslodavci u realnom sektoru da se plate moraju povećavati. Oni su vrlo svjesni te činjenice i znaju da se danas ljudi, dakle, zapošljavaju, odnosno da im se izdvaja za plate 900 ili 1000 maraka za nešto što su doskora izdvajali 400, 500 ili 600 maraka. Prosto to je potreba. Predsjednik vlade Republike Srpske Željka Cvijanović istakla je danas u Istočnom Novom Sarajevu da su ova lokalna zajednica i grad Istočno Sarajevo strateški važni za Republiku Srpsku. Nakon sastanka sa načelnikom opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubišom Ćosićem, naglasila je da je u grad Istočno Sarajevo i opštinu Istočno Novo Sarajevo ne treba ulagati da bi to bile spavonice, već grad i opština puna sadržaja koji žive svoj puni život. Najavila je nove zajedničke projekte u ovom dijelu Republike Srpske, posebno na razvoju infrastrukture i zapošljavanju, naročito putem formiranja poslovne zone. Načelnik opštine uručio je danas Cvijanovićevoj najveće opštinsko priznanje, povelju Istočnog Novog Sarajeva. Na isteku mandata poslanici u parlamentu BiH nezadovoljni su rezultatima rada predstavničkog doma. Kažu, samo 14 usvojenih novih zakonskih rješenja prava i slika rada najvišeg organa izvršne vlasti u BiH. Za savjet ministara na čelu sa predsjedavajućim Denisom Zvizdićem smatraju da je pao na ispitu jer u parlamentu parlamentarnu proceduru nije uputio obećana zakonska rješenja. Situaciju su samoinicijativno popravljali sami poslanici, a uspjeli su tvrde ukinuti barem neke nezaslužene privilegije, kao što su bijeli hljeb, naknade za rad u komisijama, kao i prvenstvo prolaza vozila političara nad hitnom i vatrogascima, ali su uspjeli da usvoje i akcize. Plan rada Savjeta ministara BiH samo za prošlu godinu predviđao je da će u parlamentarnu proceduru biti upućena 64 zakona. Na poslaničkim klupama nova zakonska rješenja dolazila su povremeno i u daleko manjem broju, što je zaprijetilo i neodržavanju sjednica. Neki su ipak samoinicijativno popunjavali dnevni red. Vijeće ministara je to koje treba da šalje zakone prema parlamentu, a to su radili na jedan katastrofalan način. Vijeće ministara u većini slučaja, u većini ministarstava, smatra da se politika može voditi na preskonferencijama i davajući snažne izjave, a ne radeći mukotrpno od ujutru do uveče. I njihov rezultat rada se vidi kroz rad parlamenta, dakle ne dostavljaju zakone, i da nije bilo parlamentaraca iz različitih stranaka, različitih entiteta, to više nije ni bitno, ne bi, vjerujte, nekad imali dnevni red za sjednicu. Neka zakonska rješenja urodila su plodom, barem u onoj mjeri kada su ukinute nezaslužene privilegije za rad ili nerad u parlamentu, ali bilo je i onih poput akciza koje su stavljene na teret građanima. Pa bijeli hljeb, između ostalog, znači SBB-ov prijedlog bijeli hljeb, SBB-ov prijedlog neukidanja ovih naknada za rad u komisijama za vrijeme radnog vremena. Nedavno sam dobio informaciju od Ministarstva financija, 1.200.000 maraka je ušteđeno na godišnjem nivou. To je zaista jedna ogromna cifra, dakle 1.200.000 godišnje uštede zahvaljujući SBB-u, onda ukinute se i one privilegije političara da imaju prednost nad hitnom pomoći, što nigdje u civilizovanom svijetu nema.
Iako glavni organ zakonodavne vlasti je parlamentarna skupština BiH, ignorisana je nekoliko puta. Pojedini poslanici smatraju da savjet ministara BiH nije znao voditi procese i pozitivno upravljati. Ako vidite rezultat i ako vidite krajnje efekte, onda ne možemo reći da bi iko ko želi dobro ovoj zemlji mogao biti zadovoljan u Bosni i Hercegovini. Velika je odgovornost na izvršnoj vlasti koja nije radila svoj dio posla, nije dogovarala zakone, pripremala zakone, slala nam u parlament. Rad parlamentarne skupštine rezultat je složene političke situacije, nestabilnih koalicijonih odnosa te raspada političkih stranaka. Čitav ovaj mandat nismo imali jasno strukturiranu parlamentarnu većinu. I to je dakako problem i zato nemamo efekte rada parlamenta, one koje bi trebali imati s te strane. Ja mogu reći da ne možemo biti nitko od nas zadovoljan ukupnim efektima rada parlamenta, ali kažem, to je pitanje strukture parlamenta, nepostojanje kroz čitav mandat jedne strukturirane, konzistentne parlamentarne većine. Do kraja mandata nema optimističnih očekivanja od zasjedanja. Bez obzira na mali broj usvojenih zakona, parlamentarci su već uhvatili zalet za izbornu kampanju, pa parlamentarnu salu koriste kao političku pozornicu. Deklaracije i inicijative dobijaju na značaju kroz oštru političku raspravu i prepucavanje. Odluku Ustavnog suda BiH u vezi sa izmjenama zakona o obavještajno-bezbjednosnoj agenciji poslanici bi trebali provesti u narednom periodu. Nejasno je kako, jer čekaju mišljenje nadležne komisije koja ne zasjeda već mjesecima. Dok članovi komisije i poslanici prebacuju odgovornost jedni na druge, oba je bez civilnog nadzora. Institucije na nivou BiH ne znaju koji na koji način koristi bezbjednosno-obavještajnu operativu. Za tajno prikupljanje podataka potrebno je sudsko ovlaštenje i ono može trajati 60 dana, a najviše se može produžavati 48 mjeseci, suština je naloženih izmjena zakona o obavještajno-bezbjednosnoj službi. Za ova zakonska rješenja čeka se mišljenje Komisije za nadzor nad radom obavještajno-bezbjednosne agencije, a odgovornost da sazove sjednicu neće niko da preuzme. Ne postoji ni jedan razlog da Bariša Čolak ili Safet Softić ne sazovu komisiju. To je potpuno u skladu sa poslovnikom da jedan od zamjenika predsjednika u slučaju ostavke, smjene ili bilo što drugo predsjednika komisije sazove sjednicu. Šta, zašto oni na takav način funkcionišu, ja u ovom trenutku ne mogu dati odgovor ukoliko nema nekakvih namjera, drugih namjera da evo u ovom vremenu u kojem je pred nama. Odgovornost sa sebe prvi zamjenik predsjedavajućeg komisije prebacuje upravo na parlamentarce. Konkretno na, dakle, riječ je o kolegama iz zastupničkog doma, dakle kolega Džaferović i kolega iz Saveza za promjenu, odnosno SDS-a, Mladen Bosić, jednostavno nisu to htjeli staviti na dnevni red. Vrlo jasna odredba zakona o ovoj agenciji koja kaže da je popuna iz zastupničkog doma proporcionalno snazi pojedine stranke. To se ne poštuje. Parlament izabrao komisiju. Nema razloga za njenu nelegalnost koliko je parlament izabrao. I dok traju prepucavanja ko je kriv za višemjesečnu blokadu komisije, obavještajno-bezbjednosna agencija je bez nadzora. Ni članovi komisije, ni poslanici ne znaju ko i na koji način koristi bezbjednosno-obavještajnu operativu. OSA sve više prerasta u rent-a-car službu jači obavještajni centara izvan Bosne i Hercegovine. I to je zapravo najveći problem. Dakle, i to je ono na što nema uvid ni komisija za nadzor, za zajednički nadzor nad obavještajnom bezbednosnom agencijom. Dakle, to su predstavnici jednog i drugog doma parlamentarne skupštine. Dakle, dobro bi bilo da vidimo koji su to projekti u kojima OSA učestvuje za novac i gdje je on evidentiran i o čemu se radi. Svi se slažu da je riječ o vrlo važnoj agenciji, da je opasno da ona bude bez nadzora i to zbog nepostojanja političke volje. Srpsko narodno vijeće, koordinacija židovskih opština, eparhija Gornjokarlovačka i Savez antifašističkih boraca i antifašista i ove godine organizovali su Dan sjećanja na Jadovnu kod centralnog spomenobilježja. Na ovogodišnjoj komemoraciji predstavljena je novo postavljena spomen ploča s kronologijom događaja u logorskom kompleksu Gospić-Jadovno-Pag, gdje su tokom Drugog svjetskog rata ubijene hiljade Jevreja, Roma, Srba i Hrvata koji nisu odgovarali režimu tadašnje NDH.
Progon, pljačka, neposredni teror, političko nasilje, deportacije i organizovana ubijanja Srba, Jevreja, Roma i komunista počeli su neposredno po osnivanju nezavisne države Hrvatske. Više od 7 decenija nakon toga nema ni riječi o zaboravu ovog zločina. Na mjestu stradanja i ove godine održana je komemoracija žrtvama ustaških logora Gospić i Jadovno Pag, koju su organizovali Srpsko narodno vijeće, Koordinacija židovskih opština, Eparhija Gornjokarlovačka i Savez antifašističkih boraca i antifašista. Ovdje smo kako bi se poklonili i odali počast svim nevinim ljudima koji su ovdje stradali, istakao je tokom obraćanja predsjednik Saveza antifašističkih boraca Franjo Habulin. Tima ljudima nije suđeno, jer nevinim civilima nije se imalo ni zašto suditi. Njima je zapravo kolektivno presudio rasni zakon kojeg je ustaški režim nezavisne države Hrvatske donio po uzoru na njihove mentore, njemačke naciste, italijanske fašiste. Ovo, nažalost, nije bio jedini logor u bivšoj NDH. Bilo ih i još mnogo gdje su ustaše na najokrutniji i najsvirepiji način ubijali civile i izrabljenike, dodao je Habulin. Jasenovac, Danica, Jastrebarsko, Sisak, Lepoglava, Lobor, Rijeka i mnogi drugi, da ih ne nabrajam. I u svim tim logorima događalo se isto. U svim tim logorima ustaše su radili isto, likvidirali, ubijali nevine ljude na najnemilosrdniji i na najokrutniji način, bez obzira bila to djeca, žene, starci, to nije bilo bitno. U ovaj logor dovođeni su stanovnici iz svih dijelova tadašnje NDH, a prema pojedinim istraživanjima u njega je ušlo oko 42.000 ljudskih duša, napomenuo je predsjednik Srpskog narodnog vijeća Milorad Pupovac. Ako je prema Golštajnu, onda je u prosjeku njih 7.000 na mjesec dovođeno u ove prostore. Ili 233 na dan. Ako je prema Zatezalu, onda 10.500 na mjesec ili 350 na dan. Tako bi bilo da se radilo po prosjeku. A radilo se kampanjski, a prosjek nam služi samo da bismo vidjeli razmjere zločina koje stoje iza tih dviju brojki koje su nastale kao rezultat istraživanja historijskih. Ovakve zločine ne smijemo nikada zaboraviti, te moramo njegovati sjećanje na stradale, poručio je predstavnik nacionalnih manjina u Saboru Hrvatske i predstavnik Roma Veljko Kajtazi. Naši životi su, nažalost, protkani sjenom stradanja naših naroda koji nas obilježavaju, ali jačaju jer su oni u stvari heroji svog vremena. Sve nevine žrtve naše su heroji jer naši životi i životi budućih generacija ovisi o tome koje ćemo lekcije izvući i kako ćemo se postaviti prema prošlosti. Dan sjećanja na Jadovno 1941. godine ponovo je, kao i prethodnih godina, bio povod da organizatori pozovu na nepodijeljenu posvećenost države i društva u iznošenju pune istine o uzrocima, razmjerima i posljedicama zločina koji su se dogodili od Velebita do Paga u Drugom svjetskom ratu. U Briselu je nastavljen dijalog Beograda i Prištine na visokom nivou koji je i sada u toku. Trojni sastanak predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, kosovskog premijera Hašima Tačija i visoke predstavnice Evropske unije Federike Mogherini počeo je oko 16:40. Prije toga Vučić i Tači sastali su se odvojeno sa Mogherinijom. Vučić je prethodni dan rekao da nema prevelika očekivanja, ali da je riječ o prilici da se iznesu i zastupaju interesi Srbije i spremnost Beograda za kompromis. Tači je danas za Deutsche Welle rekao da bi konačan dogovor između Beograda i Prištine je trebalo da bude postignut najkasnije do kraja marta sljedeće godine i da današnji sastanak označava početak posljednje faze dijaloga o normalizaciji odnosa. Razgovorima na najvišem nivou je prethodio tehnički dijalog Beograda i Prištine. Posljednji put razgovori na tehničkom nivou su vođeni sredinom marta kada nije bilo napretka. Stigli smo do vremena u Republici Srpskoj. Danas je bilo prijatno, sunčane periode i prolazno oblačno. Sutra će biti promjenljivo u slabu kišu, uglavnom u drugom dijelu dana.
Sutra ujutro i prije podne na zapadu pretežno oblačno, u ostalim predjelima sunčanije uz umjerenu oblačnost. Sredinom dana slaba kiša će početi ponegdje na zapadu, a u ostalim predjelima ostaje suvo. Oblačnost će se širiti od zapada ka jugu i istoku i popodne će u većini predjela biti oblačnije uz povremenu slabu kišu. Duvat će slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Dnevna temperatura vazduha sutra će kao i danas biti u intervalu od 19 do 24 stepena. U utorak se nastavlja oblačno vrijeme uz povremenu kišu. Dnevna temperatura od 16 do 25 stepeni. U srijedu nas očekuje malo toplije i promjenljivo oblačno vrijeme uz više sunčanih perioda. Kiša će se javiti samo ponegdje, uglavnom na jugu i istoku. Dnevna temperatura od 20 do 27 stepeni. U četvrtak nas očekuje toplije i pretežno sunčano vrijeme u prvom dijelu dana. Popodne promjenljivo oblačno uz povremene pljuskove, uglavnom na zapadu i jugu i istoku. Dnevna temperatura bit će u intervalu od 23 do 30 stepeni Celzijusa. Još jednom podsjećamo na vijesti dan. Obilježeno 26 godina od proboja koridora. Prnjavor, 22. Vidovdanska olimpijada u Kulašima. Cvjanovićeva poručila da je povećanje plata dobra mjera. U Briselu Vučić i Tači u novoj rundi pregovora. Vanredni izbori u Turskoj. Sportski dan. Novak Đoković protiv Marina Čilića. Englezi deklasirali Panamu, FIFA pokrenula postupke protiv Albanaca, FSS-a i Krstajića. Vrijeme. Sutra oblačno s kišom. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti televizije K3. Hvala vam za pažnju i prijatno večer.